Ukrajinske i ruske snage vode žestoku borbu oko Zmijskog ostrva, strateški veoma važne lokacije, a evo i zbog čega se ono smatra izuzetno bitnim. Ostrvo se nalazi nedaleko od rumunskih i ukrajinskih obala, a upravo te dve zemlje vode dugogodišnji spor na Međunarodnom sudu pravde kako bi se utvrdila pripadnost teritorijalnih voda oko ostrva, pa i njega samog. Prvi naziv glasio je Belo ostrvo, a dat je od strane Grka, te se zbog njihove prisutnosti na ostrvu mogu naći i ostaci antičkih građevina. Prema legendi o Trojanskom ratu, Ahilovo telo je tu sahranjeno, a 1823. godine, prema verovanju kapetana Kritezikli, je našao i ruševine njegovog hrama. Današnje ime Zmijsko ostrvo dobilo je po vrsti zmije sličnoj smuku, dužine oko 2 metra i neotrovnice, koja je na ovoj lokaciji preživela hraneći se samo glodarima. Dolaskom vojske u vreme SSR-a ova vrsta je iskorenjena s obzirom na početak gradnje vojnih objekata na ostrvu. Posle rusko-turskog rata 1887. Rusija je ostrvo prepustila Rumuniji, želeći time da poravna stvari za rusku aneksiju Južne Besarabije. Pomenuta teritorija nije menjala pripadnost sve do 1948. kada je Rumunija poklekla pod pritiskom Sovjetskog saveza, dopustivši im kontrolu nad ostrvom. Raspad SSR-a doveo je, kako se kasnije ispostavilo, dodatne komplikacije oko Zmijskog ostrva, s obzirom na to da je 1991. posle raspada teritorije Sovjetskog saveza pripalo Ukrajini. Shodno rumunskim tvrdnjama da je ostrvo njihovo vlasništvo, početkom ovog veka započet je spor između Rumunije i Ukrajine kako bi se pitanje pripadnosti konačno rešilo. Ruska federacija je početkom tekuće godine započela vojnu operaciju na ukrajinsku teritoriju, pa je tako 24. februara preuzela kontrolu nad Zmijskim ostrvom. Zmijsko ostrvo, veličine oko 17 hektara, nalazi se u Odeskoj oblasti, jednako je udaljeno od rumunskog grada Sulina i ukrajinskog grada Vilkovama, a ovaj region prepoznatljiv je i po bogatim rezervama nafte i gasa. Stručnjak Oleh Ždanov ističe da ovo ostrvo ima bitan strateški faktor, te da Rusija pomoću njega može napraviti dalji progres u ratu. Ako ruske trupe uspeju da zauzmu Zmijsko ostrvo i uspostave svoje sisteme protivvazdušne odbrane dugog dometa, oni će kontrolisati more, kopno i vazduh u severozapadnom delu Crnog mora i na jugu Ukrajine, istakao je Ždanov za BBC, dodajući da podizanjem pomenutih sistema ruska avijacija, koja može da stigne do obala Ukrajine, dobija dodatnu protekciju. Nedaleko od Zmijskog ostrva, odnosno 45 km od njega, nalazi se Rumunija, članica NATO pakta, te upravo zbog toga ono ne igra važan faktor samo za Ruse i Ukrajince, već i za čitavu alijansu.